Drage sugrađanke, dragi sugrađani, dobro veče. Čast mi i zadovoljstvo da sam ispred Ljšanske jenahije kandidat na odborničkoj listi koalicije Zrelo naprijed za Evropsku Podgoricu Milo Đukanović. I što ću 25. maja biti dio odgovornog i pobjedničkog tima Podgorice. U Ljšanskoj jenahiji vjekovima su prijatelji zvani i nezvani, pozivani u kuću samo naprijed. Samo naprijed jer stajanja nema, nije ga ni bilo, nikada kroz crnogorsku istoriju, pa neće ni sada. U susret danu obnove crnogorske nezavisnosti, čijim temeljima bili smo najjača potpora, daćemo svoj glas Evropskoj Podgorici, Evropskoj Crnoj Gori, našem prijatelju i sugrađaninu Slavoljubu Migu Stijepoviću. Neka je vječna Crna Gora. Neka nam je srećna još jedna u nizu lijepa majska zora. Jer sam apsolutno uvjeren da će građani Podgorice u našoj koaliciji Zrelo naprijed za Evropsku Podgoricu Milo Đukanović prepoznati najbolji izborni program, najbolje gradonačelnik i najbolju odborničku listu. Živjeli i hvala vam.